Državno takmičenje iz fizike učenika srednjih škola u organizaciji Društva fizičara Srbije i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije održano je 13. i 14. aprila tekuće godine u Matematičkoj gimnaziji u Beogradu. Jelena Mihajlović, učenica Požarevačke gimnazije, je u kategoriji 4. razreda osvojila 2. nagradu i plasirala se na Srpsku fizičku olimpijadu, koja predstavlja izborno takmičenje za učešće na Međunarodnoj fizičkoj olimpijadi. 7. Srpska fizička olimpijada održat će se od 18. do 19. maja ove godine u Novom Sadu pod pokroviteljstvom NIS-a, koji za najbolje takmičare u ovogodišnjem ciklusu organizuje i letnji kamp u Bečićima. Jovana Cakić, učenica 3. razreda, osvojila je 3. nagradu. Ovim rezultatom obe učenice su ostvarile pravo upisa na željeni fakultet bez polaganja prijemnog ispita. Svečana dodela nagrada i zatvaranje takmičenja održano je u nedelju 14. aprila tekuće godine u zgradi Doma Narodne skupštine. Tom prilikom je uručeno priznanje profesorki Maji Gligorijević za ostvarene rezultate njenih učenica.